Sa 147. sednice opštinsko veće poslao je Skupštini na usvajanje predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme u opštinskoj upravi, javnim preduzećima i ustanovama opštine Paraćin. Zbog bolje organizacije posla direkcija preuzima jednog zaposlenog iz vodovoda. Nakon obrazloženja da se radi o usaglašavanju sa ranije donetom odlukom o organizaciji opštinskih uprava i kadrovskim planom po kojima je upravi za urbanizam sistematizovano 126, u upravi za investicije 13 radnih mesta, već je usvojilo pravilnik u izmeni i dopuni pravilnika o organizaciji i sistematizaciji radnih mesta u opštinskim upravama i pravobranilaštvu. Usledila je usmena informacija o prvom ovogodišnjem rebalansu opštinskog budžeta. Načelnik odeljenja za budžet i finansije Slobodan Janković podsjetio je da je uobičajena praksa da se prvi rebalans predlaže sredinom godine posle završnog računa. Preispituju se finansijski planovi, analiziraju ostvarenje plana prihoda i rashoda u prvih pet meseci tekuće budžetske godine. Prihodi i primanja za 2017. planirani su u okviru zakonskog ograničenja i obavezujućeg uputstva ministarstva, što znači ne veći od 4,6% u odnosu na njihovo ostvarenje u 2016. Oprezno su planirani bez obzira na veće ostvarenje od procena. Među najznačajnijim intervencijama 16,5 miliona osnovnom odlukom planiranih kao izvorni prihodi vraćaju se u plan predškolske ustanove Bambi, koriguje se 6 pozicija prihoda za ukupno 26,5 miliona. Bez pomenutog pomeranja pomenutih 16,5 miliona prihodna strana se koriguje za svega 10. Nakon neznatne intervencije, prihodna strana iznosi oko 1.330.000.000, 14.900.000 rezervi pojedinih budžetskih korisnika preusmeravaju se na prioritete uspostavljene nakon donošenja osnovne odluke o budžetu, čime se na raspolaganje budžetskim korisnicima stavlja oko 41 milion, rekao je Janković, pre navođenja izmenjenih pozicija koje će u formi nacrta biti dostavljene već u materijalu za neku od narednih sednica. Već je informisano zatim i o prvim rebalansima programa pripreme izgradnje kapitalnih projekata, izgradnje rekonstrukcije i održavanja javnih puteva i rebalansa troškova poslovanja Uprave za investicije i održivi razvoj. Korigovanjem programa iz objektivnih razloga oslobađa se 7.200.000, rečeno je pre zaključivanja objedinjenog razmatranja. Skupštine su na usvajanje upućeni obrazloženi i ranije razmatrani predlozi odluka o davanju na upravljanje i korišćenje objekata sportsko-rekreativnog centru 7. jul, javnim parkiralištima, postavljanju objekata privremenog karaktera na objektima u svojini opštine i onih na kojima pravo korišćenja imaju javna preduzeća, ustanove i mesne zajednice, sa pratećim rešenjem o njihovom postavljanju na stubovima javne rasvete, podzemnim kanalima i cevima. Odlukom veća doneti su izveštaji komisije za ocenu i stručni pregled godišnjih i posebnih programa u oblasti sporta o usvajanju revidiranih ovogodišnjih programa karate klub Kluba Crnica, Saveza ribolovaca Mrena i obaveštenju Atletskog kluba Paraćinu o izmeni predloga godišnjeg programa za 2017.